Nuruddin. On bio prvi sledbenik za običajni Mesija alejhisselam, to znači prvi član džemat on bio. I ima sličnost sa Hazreti Abu Bakar koji je bio prvi halifa nakon Muhammed sallallahu alejhi ve sellem koji je prihvatio početak islama. I on bio jedan ugledan čovjek u Indiji, bio dosta učen čovjek i bio poznati ljekar. Čak Maharaja Kašmir kao kralj Kašmir, on bio njega lični kao ljekar. Zato što tada svi muslimani, ugledni ljudi, učeni ljudi su čekali da ovo je sada doba da treba da pojavi običajni Mesija. I kada je on saznao, odmah on rekao, čak i prije rekao da kada vi dobite od Boga ili kada odlučite da osnovate zajednica, ja hoću da budem prvi. I tako je on prvi bio koji je prihvatio, dao zakletva. I nakon običajni Mesija alejhisselam zajednica njega odabirala kao prvi halifa, to je bio 27. maj u 1908. godine i svi su dali zakletva, a halifa može bude bilo ko, ali on treba da bude član džemat ko prihvati običajni Mesija alejhisselam i taj halifa može bude unutra kao lože od običajni Mesija, od njegove porodica, a može bude van kao neki drugi, ali samo bude član džemat. I tako prvi halifa, šta se tiče krvna veza, on uopšte nije imao, duhovna veza je imao sa običajni Mesija, a ostali halifa su imali duhovni i krvnu veza, ali nema neki zakon da mora bude ovaj ili ona, može bude bilo koje. On onda bio halifa do 1914. godine, širio on isto poruka i on bio veliki učen čovjek šta se tiče za Kur'an. Dao svaki dan dao, kao mi zovemo dars, kada se uči Kur'an i onda se tumači u Kadijan. I Kadijan on preselio 13. mart 1914. godine, onda 14. mart bio odabran drugi halifa i tako je on služio džemat.